Desetogodišnje istraživanje i konstantno ukazivanje na loš uticaj gradnje mini hidroelektrana, Centar za životnu sredinu objedinio je u analizi ekonomske opravdanosti izgradnje hidroelektrana. Zaključeno je da postojeći sistem koncesionih naknada mora biti izmijenjen da bi se izbjegla dalja društvena šteta. Uticaj hidroelektrana nije ograničen samo na uticaj na prirodu. Hidroelektrane u ovom slučaju male imaju ogroman utjecaj na ljude, na lokalne zajednice, na širu društvenu zajednicu, ali isto tako i na ekonomiju, što znači na trenutno stanje u našoj državi, ali na daleku budućnost. Autor analize upozorava da nema ekonomske niti društvene koristi od izgradnje mini hidroelektrana, jer u postojećem sistemu podsticaja za proizvodnju električne energije gubitnici su građani i privreda BiH, koji iz svojih džepova finansiraju vlasnike hidroelektrana, koji su u ovom slučaju jedini dobitnici. Za to mi angažujemo, odnosno mi građani i privreda damo 12,5 miliona maraka godišnje, tako da je čisti gubitak, odnosno društvena šteta koja po tom osnovu nastaje, negdje oko 4 miliona maraka godišnje. S obzirom da svi potrošači električne energije u BiH plaćaju naknadu za obnovljive izvore energije kroz mjesečne račune za utrošenu električnu energiju, taj novac je potrebno usmjeriti u podsticaje za smanjenje potrošnje energije, ali i promijeniti zakon o koncesijama da bi se smanjilo manevrisanje u procesu izgradnje i rada hidroelektrana. Jedan način je recimo da povećate koncesione naknade. Drugi način je da promijenite politiku poticanja proizvodnje iz obnovljivih izvora. Znači da prebacite sistem sa malih hidroelektrana na poticanje nečeg drugoga i tako na neki način destimulišete ovaj proizvođač. U BiH izgrađeno je 130 mini hidroelektrana koje su ili već u sistemu koncesije ili u fazi čekanja. Republika Srpska nema ekonomsku dobit od tih hidroelektrana, nego gubitka u vidu sječe šuma, promjene režima, površinskih i podzemnih voda. Samo su investitori u plusu, jer su premije koje dobiju iz budžeta za proizvodnju struje iz obnovljivih izvora veće od koncesionih naknada.